Pa moram da kažem da su neki mediji krivo prenijeli, bilo je negodovanja nekih dijela boraca, ali nisu znali da sam ja učesnik rata isto kao i oni prvoborac od 91. i da sam spašavao mnoge ranjenike i da sam uvijek na njihovoj strani i da ću se boriti i borim se i borio sam se za prava svih boraca i oni moraju da dobiju ono što zaslužuju. I uvijek tako treba da bude u državi u kojoj sam ja i narodni poslanik i ljekar humanista. Ono, međutim, moram da izrazim žaljenje što je nekolicina boraca pristala da bude instrument u rukama opozicionih lidera i dozvolili su da ih oni iskorištavaju za svoje interese koji uopšte nisu u interesima Republike Srpske, već su u interesu nekih lobija koji plaćaju te pojedine opozicione političare koji su iskoristili borce, koji su istinski heroji i uvijek se zalagati za njihova prava.